Poštovane koleginice i kolege, dozvolite mi da otvorim 6. sednicu Odbora za spoljne poslove. Konstatujem da je u sali prisutno 14 članova Odbora za spoljne poslove i da odbor ima kvorum za odlučivanje. Pozdravljam predstavnike ministra... Nema. Aha, ko nam je tu? A, prosite, nisam... Moje maske i ostale stvari... Pa, da, zbunili ste me. Zbunili ste me jer... Pozdravljam predstavnika ministarstva spoljnih poslova, gospodina ambasadora Aleksandra Tasića, vršioca dužnosti pomoćnika ministra spoljnih poslova. Dobili saziv 6. sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. Da li ima predloga za dopunu dnevnog reda? Nema. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Hvala, konstatujem da je predloženi dnevni red usvojen jednoglasno. Prelazimo na prve tačke. Prva tačka dnevnog reda sednice odbora je razmatranje osnove za zaključivanje sporazuma između Vlade Republike Srbije i Ujedinjenih nacija o kancelariji rezidentom koordinatoru Ujedinjenih nacija u Republici Srbiji, teksta sporazuma između Vlade Republike Srbije i Ujedinjenih nacija o kancelariji rezidentom koordinatoru Ujedinjenih nacija u Republici Srbiji radi davanja saglasnosti za primjenu sporazuma do njegovog stupanja na snagu broj 00011-1B91/20 od 4. decembra 2020. godine. Ovo čitam sve zbog zapisnika. Molim gospodina Tasića, kao predstavnika ministarstva spoljnih poslova, da članovima odbora predstavi odredbe sporazuma i razloge za njegovu primjenu do stupanja na snagu. Izvolite, u par rečenica, čisto da... Samo se prijavite. Mora dođe. Evo je, ovo je to. Gospodine predsjedniče, uvaženi poslanici, hvala vam što imam priliku da obratim u ovom sazivu i da ukažem da je za Republiku Srbiju veoma važno da reguliše ovo pitanje, imajući u vidu da je rezidentni koordinator najviši rangirani predstavnik razvojnih tema Ujedinjenih nacija u državi temu. Rezidentni koordinator je novija funkcija koja je proistekla iz rezolucije Generalne skupštine koja je usvojena 2018. kada je došlo do razdvajanja funkcije rezidentnog koordinatora od funkcije stalnog predstavnika programa UN za razvoj. Tako da smo došli u situaciju da pitanje koje je pokriveno sporazumom između SFR i UNP-a zaključenog 24. marta 1988. ovo pitanje ostavlja neregulirano. Imajući u vidu da je za nas jako bitno da nastavimo saradnju sa UN po raznim pitanjima, uključi pre svega implementacija agende o održivom razvoju i svih drugih programa koji su relevantni za državu Srbiju, a koji se tiče naše saradnje sa UN country timom ovde, uključujući i izvršavanje okvirnog sporazuma saradnje UN i Republike Srbije za održivi razvoj za period 2021-2025. Smatramo da je jako bitno da se što pre stupi na snagu ovaj sporazum, kako se pravno regulisalo pitanje rezidentnog koordinatora na osnovu postojećih pravnih regulativa što je u državi Srbije kao jednog od sukcesora bivše SFRJ. U tom smislu pitanja koje su regulisane ovim sporazumom praktično je primjena sporazuma iz 1988. da se u celini mandat, znači status rezidentnog koordinatora bude pokriven ovim sporazumom kako bi ona mogla ili on da lakše stvari u svojim funkciji na teritoriji države. I u tom smislu je i želja ministarstva spoljnih poslova, što je i zaključak vlade, da se ovaj sporazum odmah privremeno primenjuje kako bi mogli da nastavimo odličnu saradnju koju imamo sa Ujedinjenim nacijama. Znači, u pitanju je nešto što je, nije samo se rezidentni koordinator je funkcija koja se je praktično počela primenjuje u svim državama članicama Ujedinjenih nacija od 2019. Različiti su praksa kod država članica od pristupanja ovom pitanju, mi smo se opredelili da ovo pitanje prokrijemo sporazumom 1988. Možda je moglo i ranije, ali usled COVID-a nismo bili u mogućnosti da ovaj sporazum primenjamo. Ukoliko ste saglasni, ja bih molio da imamo vašu podršku za ovo pitanje, da bi mi nastavimo saradnju sa UN country teamom. Ako ima nekih pitanja, tu su. Zahvaljujem se ambasadoru Tasiću. Zahvaljujem se ambasadoru Tasiću. Otvaram diskusiju. Da li neko od poslanika članova odbora želi da učestvuje u diskusiji? Ne. Zaključujem diskusiju.
Molim vas da se sada izjasnimo da li odbor daje saglasnost Vlade Republike Srbije za privremenu primenu osnove za zaključivanje sporazuma između Vlade Republike Srbije i Ujedinjenih nacija o kancelariji rezidenta koordinatora Ujedinjenih nacija u Republici Srbiji i teksta sporazuma između Vlade Republike Srbije i Ujedinjenih nacija o kancelariji rezidenta koordinatora Ujedinjenih nacija u Republici Srbiji do njegovog stupanja na snagu. Stavljam na glasanje predlog. Molim članove odbora da se izjasne. Hvala. Konstatujem da je predlog usvojen jednoglasno i konstatujem da u skladu sa članom 8 zakona o zaključivanju izvršenju međunarodnih ugovora službeni glasnik Republike Srbije broj 32/13 i članom 10 poslovnika Narodne skupštine Republike Srbije službeni glasnik Republike Srbije broj 20/2 prečišćen tekst od spodnje poslove na sednici održanoj 8. decembra 2020. godine je donio sledeću odluku. Pod 1. Daje se saglasnost Vlade Republike Srbije za privremenu primenu osnove za zaključivanje sporazuma između Vlade Republike Srbije i Ujedinjenih nacija o kancelariji rezidenta koordinatora Ujedinjenih nacija u Republici Srbiji i teksta sporazuma između Vlade Republike Srbije i Ujedinjenih nacija o kancelariji rezidenta koordinatora Ujedinjenih nacija u Republici Srbiji do njegovog stupanja na snagu. Pod 2. Ovu odluku dostaviti Vlade Republike Srbije na dalju nadležnost i pod 3. Odluku dostaviti predsedniku Narodne skupštine radi informisanja. Time smo završili prvu tačku dnevnog reda. Vama, gospodine ambasadore, se zahvaljujemo i možete dostaviti s nama, ali u svakom slučaju mi se vama zahvaljujemo. Hvala vam mnogo. Prijatno, prijatno. Mi, članovi odbora, prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, to je druga tačka, to su inicijative za posete. Tu imamo nekoliko inicijativa. Prva je poziv za učešće na sastanku parlamentarnog plenuma energetske zajednice s Odborom Evropskog parlamenta za industriju, istraživanje i energetiku koji će se održati 9. decembra 2020. godine, to je sutra. Poziv je od strane sekretarijata energetske zajednice upućen Odboru za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku. Prema odredbama poslovnika parlamentarnog plenuma energetske zajednice, sastanci se održavaju dva puta godišnje. Ove godine energetskom zajednicom predsedava Republika Crna Gora. Republika Srbija predsedava energetskom zajednicom 2021. znači naredne godine. Iz Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku, čiji je predsednik po pravilu član delegacije, predlaže se da se poziv prihvati i da na sastanku pored Veroljuba Arsić, predsednik Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku, učestvuju članovi odbora dr. Aleksandra Tomić i Snežana Petrović. Troškova učešća za Narodnu skupštinu Republike Srbije nema. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Hvala, konstatujem inicijativu usvojena jednoglasno. Druga inicijativa poziv za učešće na trećem stručnom okruglom stolu pod nazivom Izazov slike u parlamentarnom monitoringu i evaluaciji koji će održati virtualne organizacije Interparlamentarne unije i parlamenta Ugande 9. decembra 2020. godine. Poziv je od strane Interparlamentarne unije upućen predsjedniku Narodne skupštine, šefu strane delegacije Narodne skupštine u Interparlamentarnoj uniji Ivici Dačiću. Načela za podršku parlamentima usvojene su na 131. skupštini Interparlamentarne unije u oktobru 2014. godine. Najvažnije od tih 10 načela je to da samo parlament može preuzeti odgovornost za sopstveni razvoj. Kako bi se olakšala primjena zajedničkih načela, Interparlamentarna unija od 2016. godine organizuje niz stručnih okruglih stolova sa parlamentima i partnerima koji pružuju podršku. Tema ovog trećeg stručnog okruglog stola biće pitanje monitoringa i evaluacije u parlamentarnom kontekstu. Razmatraće se zašto parlamenti prate učinak svog rada, šta mere, ko obavlja takve dužnosti i kako se prati učinak rada institucije. Okrugli sto će okupiti aktere iz parlamenta i partnerskih organizacija koji su direktno uključeni u monitoring i evaluaciju rada parlamenta i to će biti platforma za deljenje iskustava i naravno dobrih praksi. S tim u vezi poziv je i direktno upućen doktoru Miloradu Mijatoviću da učestvuje u okruglom stolu kao govornik sa idejom da prenese iskustva fokus grupe za razvoj mehanizama kontrole procesa i implementacije ciljeva održivog razvoja. U kabinetu predsjednika Narodne skupštine je šefa stalne delegacije Narodne skupštine u Interparlamentarnoj uniji Ivice Dačića postoji saglasnost da na okruglom stolu učestvuje doktor Miloradu Mijatović, član stalne delegacije Narodne skupštine u Interparlamentarnoj uniji. Troško učešća za Narodnu skupštinu Republike Srbije nema. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Hvala, ostavljam da je inicijativa jednoglasno usvojena. I zadnja inicijativa za danas, treća po ovoj tačci dnevnog reda, to je poziv za učešće na sastanku upravljačkog odbora Mreža za ljudska prava i ravnopravnost polova na Zapadnom Balkanu, koji će se održati virtualno 9. decembra 2020. godine.
Poziv je upućen uz ljudske manjinska prava i ravnopravnost spolova od strane Vestminsterske fondacije za demokratiju, koja je pokrenula u aprilu 2019. godine novi višegodišnji regionalni program, čiji je cilj uspostavljanje regionalne mreže parlamentarnih odbora za ljudska prava i ravnopravnost spolova na Zapadnom Balkanu. Mreža odbora za ljudska prava i ravnopravnost spolova zvanično je pokrenuta na regionalnoj parlamentarnoj konferenciji organizovanoj u oktobru 2019. godine na Cetinju, Crna Gora. Program mreže, podržan Norveškom ministarstvom spoljnih poslova, sprovodi se u partnerstvu parlamenta Zapadnog Balkana i parlamentarnih odbora. Program mreže upravlja se iz regionalnog centra u Beogradu, ali se sprovodi u saradnji sa drugim kancelarijama Vestminsterske fondacije za demokratiju. Mreža je neformalna, a predstavnici parlamenta čine upravljački odbor mreže, uglavnom predsjednici odbora. Na ovom sastavu upravljačkog odbora, petog po redu, novi članovi upravljačkog odbora bi se upoznali sa dosadašnjim radom, a razgovaralo bi se i o predstojećim aktivnostima mreže. Biće također predstavljeni status trenutnih pilot projekata po zakonom nadzoru. Iz odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova se predlaže da se poziv prihvati i da na sastanku učestvuje predsjednik odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova dr. Muamer Bačevac. Troškova učešća za Narodnu skupštinu Republike Srbije nema. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Hvala, konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Treća tačka dnevnog reda današnje sednice su redovne aktivnosti stalnih delegacija. Odbor konstatuje redovne aktivnosti stalnih delegacija. Četvrta tačka su realizovani parlamentarni kontakti. Odbor konstatuje realizovane parlamentarne kontakte. Peta tačka su realizovani ostali kontakti. Odbor konstatuje realizovane ostale kontakte. Poslaničke grupe prijateljstva su šesta tačka dnevnog reda. Odbor konstatuje promjenu u sastavu poslaničkih grupa prijateljstva sa Austrijom, Kazahstanom, Belorusijom, Sjedinjenim američkim državama, Mađarskom, Portugalijom, Finskom, Francuskom, Svetom stolicom, Rusijom, Turskom, Luksemburgom, Velikom Britanijom, Grčkom i Egiptom. I sedma tačka današnjeg dnevnog reda sjednice Odbora za spoljne poslove je razno. Pod ovom tačkom želio bih da vas obavestim da je nevladina organizacija Centra za međunarodne i bezbednosne poslove ISAK fond održava virtualno godišnju međunarodnu konferenciju Zajednička spoljna i bezbednosna politika i globalna pandemija utice na Srbiju i Evropu i da je tim povodom uputio poziv za učešće zainteresovanima. Dušan vam je prijelio na početku sednice taj poziv, pa ukoliko želite možete se prijaviti naravno za učešće preko linka koji je sadržan u materijalu koji ste dobili. Da li se još neko javlja u okviru ove tačke dnevnog reda? Ukoliko ne, zaključujem šestu sednicu Odbora za spoljne poslove i svima se zahvaljujem što ste učestvovali u radu sednice. Hvala vam.